Ili pipi, ili gudi. Nikad dosta. Don't stop me now. Don't stop me now. Haven't such a good time. I'm having a ball. Don't stop me now. If you wanna have a good time. Otkrite mesec najpovoljnijih cena u Opelu. Discover Opel. Sirak ljudi pokušavaju da suzbiju na različite načine. Šta to radiš, komšija? Sirak uništavam. Pa tako ga razmnožavaš. Glifosavom ga suzbijaš. Šta? Glifosav. Bolje, a jeftinije. Regent, kralj za krompirovu zlaticu. Chemical Agrosava. Plamenjače ima svuda, a penkozeb samo u poljoprivrednim apotekama. Penkozeb, fungicid za preventivnu zaštitu od plamenjače. Chemical Agrosava. Antrakol, fungicid sa odličnim delovanjem na plamenjače i antraknoze, suzbija i čađavu krastavost jabuke i kruške. Chemical Agrosava. Konfidor, poverljivo za lisne vaši i krompirovu zlaticu. Chemical Agrosava. Fungicid za suzbijanje čađave krastavosti u voćarstvu, pepelnica voća, povrća i ukrasnih biljaka sa penetrativnim delovanjem. Rubigan deluje preventivno i kurativno do 24 sata. Chemical Agrosav. Aha, glifosav, totalni herbicid za suzbijanje višegodišnjih korova sa dubokim korenom. Glifosav, bolje, a jeftinije. Fuzija. Savršena kombinacija sistemičnog i nesistemičnog fungicida za efikasnu zaštitu povrća od prosukovača plamenjače. Fuzija. Pravi put u zaštiti bilja. Fastak. Insekticid sa kontaktnim i digestivnim delovanjem za suzbijanje gusenica u voćnjacima, vinogradima, strnim žitima, povrtnjacima, šećernoj repi na ukrasnom bilju. Chemical Agrosava. Glifosav, komšija! Glifosav! Glifosav. Bolje, a jeftinije. Buksal. Harmonija u ishrani biljaka. Fero. Askofol. Magnezijum. Fosfor. Kalcijum. Boron. Super. Chemical Agrosava. Novi broj časopisa Domaćin donosi: vlagom do više plodova, perje čuvar zdravlja, kako namirisati seno, ni dana bez crnog luka. Pretplatite se, časopis Domaćin. Ili pipi, ili gudi. Nikad dosta. Posjetite egzotične, daleke predele. Upoznajte razne kulture i gastronomske specijalitete. Pogledajte najljepše predele sveta. Osjetite ritam života na svim meridijanima. Svet na dlanu. Ko je autor dela Čekajući Godoa? Čuj, sad smo... Pa, Gete. Šta kaže ona? Gete. Ona kaže Gete. Da, Gete, tačno. Dobro, šta kažete vi? Get.